Zavisnici govore o gubitništvu i gubitnicima, a u centru zbivanja su dva brata, narkomana i svih onih koji ulaze u njihove živote, a onda stradaju s njima i pored njih na tom mračnom putu samouništenja. Četiri glumca na realan način prikazuju život narkomana, njihovo okruženje, razmišljanje i na kraju njihov završetak. U pitanju je osoba koja je duboko okorela u taj svet narkomanije, gdje koristi heroin i kao i ostale droge, i on je čovjek koji je izgubio sve. Igram 25-godišnju devojku koja, znači, dolazi iz neke loše porodice, da li nema oca, majka je se koristila neke psihoaktivne supstance, da li alkohol, da li nešto teže, samim tim ona nije sposobna za neki normalan život, upada također u loše društvo sa 14-15 godina i njen život samim tim sve ide nizbrdo. Film je rađen u produkciji Pećinačkog udruženja mladih aktivista pod pokroviteljstvom opštine Pećinci i Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Izuzetno je važno da roditelji budu podrška svojoj deci, da problem ne skrivamo i da ne stavljamo pod tepih, da na ovaj problem gledamo otvorenih očiju i da pokušamo na sve moguće načine, pa i ovakvim edukativnim filmovima koji treba da opomenu kako ne treba da se ponašamo, da zajednički pokušamo da negde preventivno delujemo kada je u pitanju svet narkomanije. Ovim filmom zatvoren je drugi po redu sajam kulture mladih na selu u Pećincima, tokom kojeg je pećinačka publika od 8. do 29. novembra imala priliku da uživa u koncertima dečije, klasične, duhovne i rock muzike, kao i u pesničkim, pozorišnim i filmskim programima.